8 fudbalskih klubova dobilo je nove traktore za održavanje terena, čime će se poboljšati kvalitet travnjaka i omogućiti bolji treninzi i utakmice, ali i skratiti vrijeme održavanja istog. Naš sagovornik već 24 godine održava teren i, kako kaže, sa starom opremom bilo mu je izuzetno teško raditi. Poboljšati uslove za decu, jer faktički mi radimo za sve klubove na teritoriji Srema, kako za naš gradski klub, tako i za okolna mjesta. Jer ovdje dolaze deca iz okolnih mjesta, bude ih negdje oko 100 do pionirskog uzrasta i onda oni idu po klubovima. A ova pomoć nam je ogromna. U saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu i Fudbalskim savezom, skoro svi klubovi imaju dobre i efektnije uslove za rad. U suštini ovo je neki uspješan nastavak saradnje sa Pokrajinskim sekretarijatom za sport. Podjela ovih mašina za održavanje travnatih površina je nastavak radova na infrastrukturi kako bi omogućili što bolje uslove svim našim klubovima. Ova oprema nije samo sredstvo za održavanje terena, već i priznanje za trud koji se ulaže u razvoj zajednice. Fudbalski savez Srbije podržava ovakve inicijative i raduje se budućim uspjesima ovih klubova. Poštujem sve ljude koji svaki dan su posvećeni nečem, tako i ovi klubovi. Ovi ljudi koji su iza mene i koji vode računa o svojim klubovima. Nije to lak posao, mi to sve mislimo, dođemo na utakmicu, vidimo zelenu travu, sve pokošeno, sve sređeno, ali neko posveti sebe, posveti jedan deo svog vremena, svoje obaveze, posveti tome. I ovim ljudima treba odati priznanje, ako ništa drugo, makar na ovakav način, i dati im novu opremu da mogu da rade kako treba. Nove traktore za održavanje stadiona dobili su fudbalski klub Radnički Sremska Mitrovica, Sirmijum Sremska Mitrovica, OFK Bosut, Sremac Jarak, BSK Bešenovo, LSK Lađarak i Borac Radenković.